48 stambenih jedinica za socijalno ugroženo stanovništvo gradit će se u narednom periodu u Trebinju. Prema riječima direktora Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migracije, u projektu izgradnje zajedno će učestvovati i sekretarijat i grad Trebinje kroz CEP projekat. I očekuje nas i druga faza, a to je i opremanje osnovnim namještajem i pokućstvom i bijelom tehnikom za socijalno ugrožene porodice koje će biti u sekretarijatu. Grad Trebinje već je dostavio potrebnu dokumentaciju na koju sekretarijat dao saglasnost, a početkom posljednjeg kvartala ove godine očekuje se useljenje ugroženih porodica. U proteklih 5 godina uloženo je 5 miliona maraka u stambene objekte i infrastrukturu. U 2019. godini u pitanju su krovovi kuća povratnika i jedna porodica višečlana također, a u 2020. godini iznos od 50.000 konvertibilnih maraka smo planirali utrošiti na prilazne puteve povratničkim naseljima. Nakon završetka stambene zgrade od 48 stanova, gradit će se zgrada sa 15 stanova koja će biti namijenjena istoj kategoriji stanovništva. Do sada je sekretarijat na području Trebinja uradio 12 stambenih individualnih jedinica dodjelom paketa građevinskog materijala. Jedan od prioriteta je bila rekonstrukcija doma penzionera kroz CEP projekat. Vrijednost stanova koji se trebaju izgraditi je blizu 3 miliona konvertibilnih maraka.